Seriju golova otvorio je Milošević u 14. minutu. 1-0 za Partizan. Na 2-0, posle centra šuta Vortapića, u 31. minutu povisio je Mijatović. A zatim u 39. minutu efektan pogodak Stanojkovića, 3-0 za Partizan. U 55. minutu 4-1 za Partizan, ponovo je strelac Mijatović. I konačno u 58. minutu Vorkapić postavlja konačan rezultat, Partizan Zemun 5-1.